Stavljanje na noge posrnule privrede ili lažna nada za firme koje su na spisku za likvidaciju, vest o ponovnoj proizvodnji u nekadašnjim privrednim gigantima, stručnjaci za ovu temu dočekali su sa novom nadom. Ono što je posebno interesantno, to je da u najavi je rečeno da će investicioni fond razvijati proizvodnju u tim firmama do momenta kada one budu bile spremne za prodaju i da izađu na tržište. To je sjajna stvar i mislim da je jedno od rešenja mogućih za firme koje su u stečaju. Kao predlog za rešavanje pominje se banka za nenaplativa potraživanja, jer nagomilani krediti privrede i stanovništvu premašuju 3,5 milijarde evra. Na tom spisku moglo bi se naći nekoliko šabačkih firmi koje su doživele slom u proteklom periodu, a prema podacima Ministarstva privrede, među njima je čak 14 Zorkinih fabrika. Pominje se i Farmakom sa očuvanom infrastrukturom, ali velikim dugovima. To nije rešenje za Farmakom, to je rešenje za grad, to je rešenje, mislim, i za Srbiju, a kao potencijal se pojavljuje i ako se proizvodnja obnovi i ako ta fabrika sa svim tim prethodnim što ima bude izašla na tržište, da bude dobar privredni potez za buduće i kupce i za investitore iz Amerike. Ako bi se ta nenaplativa potraživanja izmestila u posebnu banku, mnoge firme bi oslobođene balasta mogle da nađu kupca i ponovo pokrenu proizvodnju. Pitanje je koliko bi ovaj poduhvat koštao poreske obveznike.